Ljubitelji životinja, dobrodošli na kanal Kućni ljubimci TV. Ovdje Mirko i sada ću ti otkriti koja hrana za pse je preporučena kao najbolja. Na ovo pitanje odgovor vam može dati građa probavnog sustava vašeg psa. Psi imaju probavni sustav kao i vukovi koji ulove i probavljaju plijen. Dakle, najprirodnija vrsta prehrane psa jest sirova hrana za pse. Psi probavljaju sirovu hranu oko 4 do 5 sati. Kuhanu hranu baziranu na žitaricama psi probavljaju oko 15 sati. Koje su prednosti prirodne i sirove hrane za pse? Prva prednost sirove hrane za pse je da pas živi duže. Druga, pas neće biti pretio. Treća, manja je vjerojatnost da će pas imati dijabetes, bolest bubrega, alergije, artritis itd. Četvrto, imunološki sustav vašeg psa bit će jači. Peta prednost, pas će imati bijele zube i zdrave desne. Kako biste saznali više, izradio sam za vas članak s usporedbom suhe, domaće, konzervirane i sirove hrane za pse. Link je u opisu videa. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima. Lijep pozdrav!